Poštovani gledoci, sportski pozdrav sa stadiona Mladost u Kruševcu. Vidite futbolere Trajala i stručni štab zajedno sa rezervnim igračima. Kako pozdravljaju početak ove utakmice, veoma važno je za kruševačkog prvoligaša. U pitanju je poslednje jesenje kolo, Mozart Bet prve lige Srbije. Prvenstvo se nastavlja, već narednog vikenda Trajal dočekuje ekipu Rada. Prvi deo se završava 19. novembra. Dolazi Loznica, ekipa koja takođe nije dobro odigrala prvi deo prvenstva. Trajal ima 13 bodova na 15. mestu, a Loznica 14. sa bodom više. Kažem, veoma važan meč za Gumare koji igraju u sastavu Jordano, Matejević, Golubović, Krstić, Mijailović, Savić, Aleksić, Milošević, Ponoševac, Sredević i kapiten Pavlović. Dao je sudija Mladen Jakoljević iz Ljiga znak za početak utakmice. Loznica u zeleno-beloj opremi, Vukašinović, Delević, Mićić, Ristić, Damjanović, kapiten Komarčević, Dabić, Santračević, Entijević, Ivanović i Dobrijević. Šef stručnog štaba Trajala Milojko Gošić, trener Milan Nikolić, kod gostiju Miodrag Anđelković i Nebojša Nešković. Prvi pomoćnik Marko Živković iz Kragovica, drugi Aleksandar Govedarević iz Velike Plane. Trener Trajala Milan Nikolić najavio je potpunu ofanzivu na današnjoj utakmici, traži od svojih igrača maksimalnu borbenost, koncentraciju, veoma, kažem, važan meč za Trajal. Sakupili su Gumari samo 13 bodova, imaju 3 pobede, 4 nerešene utakmice i 7 poraza. I ovo je možda dan kada se očekuje četvrti trijumf i beg iz opasne zone za play-out, kažem, Trajal je trenutno 15. Na stadionu Mladost u Kruševcu, tradicionalno oko 200 gledalaca. U ekipi se vratio Bojan Mijailović u odnosu na meč protiv Mačve. Tu je i Nikola Milošević. Ozlijeđen je Nemanja Milisavljević, on je na klupi, a Ilija Stojanović nije počeo ovaj meč. Prekršaj fudbalera Trajala na polovini Loznice. Loznica najveći uspeh, ulazak u prvu ligu Srbije. Inače, dugo godina je bio u Srpskoj ligi Zapad. Pokušali su Lozničani nešto više sada da urade, međutim, vidite, glavomet. Izgubili su fudbaleri Trajala loptu, broj 4 Delević. Dupli pas, broj 13 Dabić, napada Trajal, brža igra, Savić, Pave Savić, pušta na prednost, Savić strelac gola protiv Mačve, vraća tamo po levoj strani Krstić, Punoševac, Pavlović, prilika za Trajal, traži se Golubović, interveniše Dabić. Interveniše Dabić, ali bit će ovde još prilika za Trajal, očigledna inicijativa na početku utakmice. Trajal je poslednji put pobedio u 9. kolu. Tada je ovde u Kruševcu savladana Sloboda iz Užica. Golman Vukašinović, 27 godina ima, slabo je ovo degažirao. Savić, Savić prema Golubovicu, Golubović po levoj strani. Pravo ruke Vukašinoviću, nije stigla lopta do Matejevića, Matejević u napadu, on i Golubović. Pritisak fudbalera Trajala, spašavaju se gosti iz Loznice, Vićentijević. Vićentijević prema svojim napadačima, interveniše Sredojević, Aleksić i aut za Trajal. Damjanović, greši Damjanović. Krstić, lopta prema Pavloviću, Pavlović iz prve, ali da li će stići do Golubovića, stiže, zagradio je Golubović, tamo je Matejević. I aut za Loznicu, tako smatra pomoćni sudija Marko Živković. Delegat ove utakmice Milorad Vučković iz Zaječara.
Aut za Loznicu. Dobrijević. Greši Dobrijević, Matejević. Brzo prema Golubovića, okliznuo se Golubović. Što dalje od svog gola, fudbaleri Loznice. Sredević do Jordanova. Mirno Jordanov. Ofsajd pozicija je bila. Aut za trajal. Bojan Mijailović. Ponovo u sastavu. Nije igrao zbog parnih žutih kartona. Sredović odličan. Borbeno. Mijailović prema svojim napadačima. Interveniše odbrana Loznice. Sudar Miloševića i Krstića. Ali malo ih je zakačio Damjanović. Dobro se ugrovao Krstić, brzo su skočili i Mihajlović i doktor Stojadinović, ali bit će sve u redu. Ipak lopta za Loznicu. Santrač. Vićentijević. Bravo za Sredojevića. Bio je ispred Dobrijevića, napadača. Neće ovo stići sigurno. Ivanović. Otvorena igra na stadionu Mladost u Kruševcu. Trajer želi četvrtu pobedu. Vidjet ćemo da li će to ostvariti. Mi se nadamo i verujemo. Kažem, u pitanju je 15. kolo. To je i poslednji meč prvog dela prvenstva. Bori se Krstić, izgubio je loptu. Damjanović. Damjanović prema kapitenu Komarčeviću. Napada Loznica po desnoj strani. Dabić. Centar šut Dabića. Bravo za Mijailovića. Vićentijević, vraća Vićentijević do Ivanovića. Ispred njega Matejević, Ivanović i Mijailović u aut. Preti Loznica. Korner sa leve strane, izvešće gosti, koji su 14. na tabeli, imaju samo pobedu, odnosno bod više, a imaju i pobedu više, 4 pobede, 2 nerešene utakmice i 8 poraza. Kapiten Komarčević. Novi korner za Lozničane. Izvešće sada Igor Vićentijević. Treba biti obaziv sada. Krajnje otvorena utakmica. Očekujemo ubacivanje lopte. Interveniše Golubović. I neprecizni su bili gosti iz Loznice. Gol out, lopta za golmana Aleksu Jordanova. Kažem, dvojica igrača koja su počela meč u Šapcu su na klupi. Povređeni je Milisavljević malo, a tu je i Stojanović. Vidjet ćemo kako će ići tok ove utakmice. Savić utrčava Punoševac. Ipak Savić se odlučio za Miloševića. Milošević do Krstića. Širi igru po desnoj strani. Fudbaleri trajala. Mijailović. Zastoje Mijailović. Krstić. Aleksić. Ponovo Krstić. Krstić prema Matejeviću. Nema ofsajda. Čisti tamo Ivanović, ali samo do Miloševića. Šutira Milošević i brani Vukašinović. Odličan šut Miloševića. Odavno nismo videli Miloševića u ovakvoj prilici. Vukašinović je desnom rukom izbacio loptu u korner.
opasno sada po gol Loznice, korner izvodi kapiten Predrag Pavlović, odnosno Savić. Kratko Savić prema Pavloviću, dobra finta Pavlovića. Ima li kornera? Ima. Pritisak fudbalera Trajala. Već 10. minut utakmice. 0-0. Pavlović se sprema da ubaci loptu. Traži se tamo visoki Sredović, vraća Sredović loptu, nema nikog od fudbalera Trajala, šutira i promašuje za malo Golubović. Namestio se Golubović, gađao levu stranu golmana Vukašinovića, što bi se reklo 90, ali za malo je promašio. Lepa prilika. Darko Vukašinović, 27 godina, golman Loznice. Lepo vreme danas. Trči Matejević. Dosta će pretrčati fudbaler Trajala na ovoj utakmici. Po toj desnoj strani, on i Golubović. Savić, Punoševac i Milošević po levoj. Mijailović izvodi aut. Traži se Golubović. Glavom je izbacio Ivanović. Vraća Milošević. Za malo da dođe do lopte Savić. Treba biti oprezan. Bravo za Mijailovića. Savić gradi tamo Golubović i pravi prekršaj. Možda bez potrebe. Delević je ustao, pruži mu je ruku, centar for Trajala, sve u redu. Idemo dalje. Sigurni za sada Sredović i Aleksić, nadamo se da će tako biti do samog kraja utakmice. Dvojica štopera Trajala, žali se na povredu Nemanja Ivanović, mladi fudbaler, 20 godina ima. Žali se da je dobio udarac u mišić. Pruža mu ruku Mijailović. A sudija Jakoljević. Zamolio je igrača Loznice da izađe vani, da mu se ukaže pomoć. Milošević. Krstić. Ide Krstić. Povuki su se Lozničani. Teško je probiti ovakvu situaciju. Milošević. Ulazi Matejević. Savić. Prilika za centar šut. Punoševac. Čisti tamo Komarčević, Aleksić, Sredović. Vraća Sredović još jednom do Aleksića. Inače na klupi za rezerve su Savić, Jovanović, Jović, Milisaljević, Radivojević, Anđelković, Fratrović, Stojanović, Petrović, Nikolić i Punoševac. Krstić i dalje traje napad Trajala, Loznica sa igrače manje. I sada će se vratiti Ivanović. Mijailović izvodi aut, tamo je u 16. tercu Golubović, prilazi Pavlović. Sredović, Krstić. Bori se Matejević. Neće ovo stići Matejević sigurno. Sam je Aleksić. Teška lopta za Aleksića, a prekršaj pravi Bojan Mijailović. Pao je Dobrijević. Damljanović prepušta loptu Vićentijeviću. Punoševac Savić. Sigurna igra Trajala. Milošević. Punoševac. Traži Punoševac.
Savića. Greši tamo Dabić. Bori se Krstić. Golubović, Varka Golubovića. Krstić, još jednom Golubović. Daje do Mijailović. Još jednom Golubović. Golubović i Ivanović u duelu. Šta će uraditi? Vraća ovo Golubović prema Aleksiću. Milošević. Pritiska trajal. A bunker igraju Lozničani. Sredojević. Krstić. Sve je ovo lepo, međutim treba probiti. Savić. I prekršaj Santrača, igrača sa brojem 14, Stefan Santrač. Velika je udaljenost za šut. 30 metara, sigurno. Vidjet ćemo šta će odlučiti Krstić, tu je i Punoševac. Možda neka neuigrana varijanta. Sudija Jakovljević iz Ljiga pomera živi zid za nekih 2 metara nazad. Vidjet ćemo šta će odlučiti futbaleri Trejala. Namešta loptu Krstić, a možda će šutirati Punoševac. Vidjet ćemo. Dao je sudija znak. Najverovatnije Krstić. Krstić, Sredojević. I za malo Aleksić. Ispalo kako je ispalo. Nova prilika za trajal. Napada Pavlović. Greše Lozničani. Pogrešuje Komarčević. Traži se Matejević i to je lopta za Vukašinovića. Moraju futboleri Trajala da izbegavaju ovakve centrašuteve. Dabić. Za sada im ne prolazi ovakva igra futbolera Loznice. Sredojević. Aleksić. Aleksić prema Goluboviću, dobro je smirio ovo Golubović, Pavlović i ofsajd pozicija. Ofsajd pozicija kapitena Predraga Pavlovića. Lepa zamisao. Očigledno možda da Nemanja Ivanović neće moći da nastavi utakmicu. Žalio se na povredu pre par minuta, evo. Sada je na travi. Duška Đorđić je ustala. Fizioterapeut. Vidjet ćemo da li ima izmene. Najverovatnije da Nemanja Ivanović nije spreman za tok ove utakmice. Pratimo sada dešavanja na terenu. Aleksić prema Goluboviću. Ne stiže lopta do Savića. Mićić. Punoševac siguran. A Sredojević bez razmišljenja šalje loptu u aut. I treba tako u ovakvim situacijama ne rizikovati ništa. Aut za Loznicu. Dobrijević. Dobrijević i korner za Loznicu. Dabić će ubaciti loptu. Ipak je aut, dugačak aut Dabića. Vidjet ćemo koliko može da baci.
Jordanov klata mirno. Mijailović je sam. Ide Mijailović. Brzanog je Mijailović. Ulazi Mijailović na polovini Loznice. Zastoje. Matejević. Matejević. Dalje Mijailović i dobro je. Pretrčao je stotinak metara sigurno. Bojan Mijailović. Korner za Trajala. Goran Matić će ući. A izlazi Nemanja Ivanović. Sigurno da nije ovo očekivao Nemanja Ivanović da izađe u 20. minutu. A možda je ovo i taktička izmena, jer Nemanja Ivanović je mladi igrač, ima 20 godina, a ušao je Goran Matić sa 30. Korner, prilika, 1-0! Bravo za Krstića! Bravo i za kapitena Pavlovića! Dva majstora postižu gol, kakva sreća! Na stadionu Mladost 1-0, vodi Trajalo 21. minuta. Strelac je bio Filip Krstić. Odličan korner majstora fudbala Predraga Pavlovića. Na pravom mestu našao se Krstić, veliki borac. I savladao nemoćnog Vuka Šinovića. 1-0 vodi Trajal, to je najvažnije u ovom trenutku. Idemo dalje. Sa centra kreću Lozničani. To je sada ona psihološka barijera da se preskoči posle vođstva od 1-0. Ne treba stati, već krenuti još žešće napred, ne dozvoliti gostima da preuzmu inicijativu. Čisti tamo Milošević. Damjanović, Krstić, Savić, Krstić, ide Krstić, Savić, Savić kratko prema Goluboviću, Golubović do Mijailovića, Mijailović traži Matejevića i zakačio je Matejevića igrač Loznice Vićintijević, ponovo prilika za Trajal. Odlazi Predrag Pavlović, svi igrači Loznice u svom 16-tercu, tamo su Visoki, Sredojević i Aleksić. Može li do 2-0? Može. Čekamo ubacivanje Pavlovića. Da li će sudija Koljević dati znak? Pomera tamo odbranbenog igrača Loznice, a gužva na nekih 10-11 metara od gola. Dao je sudija znak, Pavlović, centar šut, prilika. Šutirao je Rade Aleksić, samo do golmana Vukašinovića, treba zaustaviti to. I prešla je lopta i Zapad 2 i tribine, ko zna gde je otišao. A od za Loznicu. Čekamo Vićintijevića da konačno ubaci loptu u igru. Bez faula čuje se. Dobrijević. Golubović se vratio. Dobrijević pada i prekršaj ipak za Loznicu. Damjanović prema Deleviću. Delević, gleda Delević. Koga uposjeti Dabića. Dabić traži kapitena Komarčevića. Agilni Milošević. Vidite da je
otišao Milošević. Ko će do lopte, Krstić skače. I prekršaj nad Krstićem. Sudija Jakovljević opominje igrača Loznice. Broj 8, Petar Istić. Laktom je igrao bravo za sudiju. Laktom u glavu je išao igrač sa brojem 8, Petar Istić. Dobro je to video sudija Mladen Jakovljević. Kada je u pravu, pohvaljujemo zaista suđenje, a kada nastupi ona druga strana, onda moramo da kažemo. Sredojević, Krstić. Bravo za Krstića, Milošević, ide Milošević, Matejević. Sam prilika za centar šut, odlično. Brane se panično fudbaleri Loznice, kakav pritisak. Nema prekršaja nad Golubovićem. Pokazuje Milošević da je mogao sudija Jakovljević da svira prekršaj, međutim, ostaje 1-0, ono što je najvažnije, 26. minut, brzo minuti prolaze u Kruševcu. Težak i važan meč za Trajal. Da pobedom pobegnu iz te opasne zone. Pobeda bi bila kao melem na ranu i spremiti se za iduću subotu kada dolazi Beogradski Rad. Dabić, Dabić, Dabić prema Santraču. Aut za Trajal. Pavlović, Pavlović prema Saviću. Ide Savić. Ide Savić i korner. Bravo za Igora Savića. Moraće lopta da se nađe. Korner sa leve strane, Predrag Pavlović, kapiten Trajala na ovoj utakmici. Novo ubacivanje, nova pretnja po golu Vukašinovića. Pavlović, dobar centar šut. Izbacuje Delević, novo ubacivanje. Još jednom Pavlović, kratko mi je Ilović. Au za Trajal. Pritisak futbolera Trajala. Imaju vodstvo od 1-0, golom Krstića u 21. minutu. A sprema se Punoševac da izvede aut. Čekamo ubacivanje Punoševca. Lopta je nađena, sve je u redu. Čisti tamo Dabić. Dobrijević. A od za Loznicu. Čekamo ubacivanje Dabića, još jednom Dabić, dosta lopte kod Dabića. Delević, vraća Delević do Vukašinovića. Napada ga Golubović. Greši golman Loznice, ali greši i Mijailović. Bojan Mijailović došao je baš iz Loznice, inače rođen je u Gornjem Milanovcu. Dobrijević. Lopta do Matića. Pavlović za kratko, Punoševac, mirno Punoševac, bravo.
Aleksić, Mijailović. Ne stiže lopta do fudbalera Trajala, kako je samo krenuo Matejević. Dobro je, bravo za Miloševića, a vidite majstora Golubovića kako je prevario Ristića. Nema prekršaja, kako se samo bori Golubović. Pritiska Krstić, Krstić i Damjanović. Greše fudbaleri Loznice, Mijailović, Milošević. Pobrga je lopta Miloševiću. Vičentijević, Pave Vičentijević, prekršaj Nikole Miloševića. Velika borba se odvija na stadionu Mladost u Kruševcu u meču između Trajala i Loznice. 15. kolo u pitanju, poslednje kolo jesenjeg dela prvenstva. Dabić, ali nastavit će se šampionat. Žuti karton sada za Nikolu Miloševića. Nastavit će se šampionat već idućeg vikenda, a završava se 19. novembra. Slobodan udarac sa desne strane izvešće kapiten Komarčević. 35 godina ima kapiten Loznice, Dragiša Komarčević. U liniji su fudbaleri Trajala na nekih 18 metara. Očekujemo centar šut. Sud je tamo da raspravi. Očekujemo da da znak. Ne znamo zašto ovoliko se gubi vreme. Dao je Koljević znak. Komarčević ubacivanje. I ponovo se isto dešava situacija. Ipak korner nije problem. Nije baš najbolje video Jakovljević. Izbacio je Rade Aleksić, sve u redu. Ali vidite situaciju posle centra šuta. Ostao je golman Jordanov. Nije baš najbolje reagovao Aleksić. Novo ubacivanje. Kakva prilika za Loznicu. Kakva prilika za Loznicu u 32. minutu. Mogu li da izbace ovu loptu fudbaleri Trajala? Kakva prilika, neverovatan propust napadača Loznice. Dosta sreće, zaista imao je Trajal u 32. minutu. Damjanović. Treba se odbraniti, Damjanović, i dobro je na kraju ispalo. Pritisak Loznice u poslednja 2-3 minuta. Jordanov gleda raspored svojih fudbalera. Kažem, imaju taj problem fudbaleri Trajala posle vodstva od 1-0. Kao da je druga ekipa u pitanju. I sami ste videli kako je Loznica imala šansu da dođe do iznenačenja. I evo sada napadaju po levoj strani. Matić. Matić do kapitena Komarčevića. Dobro se brane fudbaleri Trajala, ofsajd pozicija, dobro je. U ofsajdu se našao Goran Matić. Sve je stvar psihologije. I kako pobediti problem u glavi. Jer očigledno da je Trajal bolje ekipa od Loznice. Dobro je skočio Golubović, Savić. Gradi tamo Savić, prekršaj. Dobro je, ne treba žuriti. Pušta Savić loptu Dušanu Punoševcu. Vidjet ćemo šta će Punoševac uraditi. Krstić je sam. Milošević, brzo Milošević prema Sredojeviću.
Sredović do Mijailovića. I natrčao je maltene Vićintijević. Natrčao je ispred Mijailovića i sviranje prekrša. Idemo dalje. Delević. Bravo za Sredovića. Igor Vićintijević, 30 godina ima. Još jednom Sredojević u duelu sa Dobrijevićem. Vićintijević, Matić, Dobrijević, Matić, Mijailović, bravo za Sredojevića, Krstić, Krstić prema Miloševiću, odnosno Matejeviću, ide Matejević, ide Matejević, Savić, brzanog i Savić, ide lopta, Pavlović, Punoševac, zastao je Pavlović, tek sada prema Punoševcu, prilika za centar šut. Reaguje golman Vukašinović, Krstić, Mijailović. Novo ubacivanje, čisti tamo Delević. Treba zaustaviti kapitena Komarčevića, Matić. Ide Matić, napada ga Pavlović. Bravo za Sredovića. Aut za Loznicu. Vićintijević. Neće ovo proći, pogrešio je Vićintijević. Aut za Trajal. Bojan Mijailović izvešće aut za svoju ekipu, to je Golubović. Najverovatnije će tražiti Mijailović Golubovića. Izašla je lopta u aut. Vićintijević. Vićintijević prema Matiću, Matić šalje loptu u aut. Lozica se totalno otvorila, vrši pritisak, žele da izjednače, Trajal ne da. Samo mirno odigrati i završiti prvo poluvreme vodstvom. Mijailović, Golubović, Pavlović, prekršaj za žuti karton, broj 4 Delević. Dobije udarac u stomak. Malo nekorektno od Delevića. Žuti karton koji igraš Loznice 7-4, Delević Milan. Milošević je u pitanju, Rovit je bio Milošević. Vidjet ćemo da li će tražiti pomoć, ne. Veliki borac, Nikola Milošević. Polako ustaje, Sredović će izvesti prekršaj. Krstić. Teško da će ovo Mijailović stići, morat će Matejević da pokrije Mijailovića dok se ovaj ne vrati. A Vukašinović do Ristića, Vićintijević, Matić, Dobrijević, Damljanović, Matić, ofsajd pozicija fudbalera Loznice. Podigao je zastavicu Aleksandar Govedarović iz Velike Plane, sudija. Bliži se polako i 40. minut, 1-0 na semaforu. Ono što je najvažnije, golom Filipa Krstića Trajal vodi sa 1-0. Sredojević. Skočio Krstić, čija je lopta za Loznicu. Posle gola, blaga inicijativa Lozničana. Prelazimo.
prekršaj Pavlovića, dobar prekršaj. Stefan Santrač. Igra sa brojem 14, a Ristić je izvesti slobodan udarac. Vratit će Ristić. Vidjet ćemo da li će tražiti Dobrijevića. Damjanović. Bravo za Mijailović, ali kratko. Dobrijević. Bravo za Sredovića. Sredović prema Saviću. Brži je Savić i ponovo žuti karton. Ponovo žuti karton za Dabića. Kakve glupe prekršaje prave futboleri Loznice. Treći žuti karton za Lozničane. Rade Aleksić se sprema polako da izvede slobodan udara. 41. minut. 1-0, ono što je najvažnije. Potrebne su pobede Trajalu. Mijailović. Prilazi Pavlović, ipak opta prema Goluboviću. Matić kratko, Mijailović. Dobrijević. Odličan Sredojević. Jordanov. Nije ovo najbolje Jordanov uradio. Dabić. Ani Dabić. Ni Dabić poklonio loptu fudbalerima Trajala. Bojan Mijailović izvodi aut za svoju ekipu. Grudima je prima Golubović, Sredović preskače lopta igrača Loznice, ali požurio je Pavlović. Požurio je Pavlović. Teško ovo da bi stigao Brzonog i Matejević. Dabić. Bravo za Punoševca, ide lopta. Aleksić. Smiro je Golubović, teško je njemu oduzeti loptu. Punoševac. Traži loptu Matejević. Izbacuje odbrana Loznice u aut. Golubović, prilika za Golubovića, šutiraju Golubović, vidite da je lopta otišla, idemo dalje, 43. minut, bliži se kraj prvog poluvremena. Trajal vodi sa 1-0. Vukašinović. Vraća Milošević. Matejević. Spašava Matejević. Kome lopta? Prilazi Milošević. Milošević prema Pavloviću. Pavlović vraća. Krstić. I prekršaj za Trajal. Zakačio je igrač Loznice Krstića. To je broj 8. Ristić. Ima već žuti karton. Brži je za pola sekunde bio Krstić. A je sada pravi majstor, postiže gol sa ove pozicije. Ko će to biti, vidjet ćemo. Tu je Punoševac. Želeo je Punoševac i pre 20 minuta da šutira. Vidjet ćemo šta će odlučiti. Može li Trajal do 2-0? A dobra pozicija i za Krstića. Dosta igrača u živom zidu. Šesti je na travi. Čekamo sudiju Jakovljevića da konačno da znak.
prilika Punoševac i pravo u ruke golmana Vukašinovića. Moglo je bolje. Poslednji minut. Gleda Vukašinović, kome dati loptu, spustio je. Traži tamo kapitena Komarčevića. Odličan Krstić, junak prvog poluvremena. Ristić, Dabić. Vidjet ćemo kolika je nadoknada. Komarčević, čisti tamo Mijelović, najverovatnije 60 sekundi. Ristić još jednom. Matić napada Sredojević Damjanovića i pravi prekršaj. Jedan minut. 60 sekundi nadoknade. Prvog poluvremena. Prekršaj za Loznicu. Sada treba odbraniti ovo. Damjanović se sprema da ubaci loptu sa leve strane. Poslednji trenuci prvog poluvremena. Milošević je ispred. Očekujemo ubacivanje. Traži tamo Aleksić da svi budu u liniji. Velika neizvesnost pri kraju prvog poluvremena. Može li konačno da da znak sudija? Dao je znak Damjanović, ubacivanje, čisti tamo Sredojević. Ima li kraja prvog poluvremena? Damjanović, čisti tamo Milović. I prilika za kontru sada. Pavlović, ide i Savić. Pavlović i dalje, treba mu dati sada loptu, kasni Pavlović, ipak prema Punoševcu, prilika i 2-0, ali offside Savića. I završeno je prvo polovreme, kakva utakmica. Podigao je sudija Živković zastavicu. Offside pozicija. Zaista ne znamo sa ove pozicije da li je bila ili ne. U svakom slučaju, završeno je prvo poluvreme. Vodi Trail sa 1-0 golom Krstića.